Uvaženi predsjedniče Evropske judo federacije, gospodine Tot, ministarko Jakšić Stojanović, predsjedniče Crnogorskog olimpijskog komiteta, gospodine Simonoviću, ciljeni takmičari, članovi nacionalnih selekcija, poštovani predsjedniče Judo Saveza Crne Gore, gospodine Rečeviću, pričinjava mi izuzetnu čast da vas pozdravim u ime Vlade Crne Gore i svoje lično ime. Naša država je dobila organizaciju prvenstva Evrope u judovu, zbog čega smo posebno ponosni, ali i zahvalni svima koji su nam ukazali povjerenje. Ova velika sportska manifestacija je naša šansa koju ćemo, siguran sam, iskoristiti na najbolji mogući način i prije svega tradicionalnim gostoprimstvom i dobrom organizacijom zavrijediti vaše dugo sjećanje i zaslužiti novu šansu za organizaciju velikih kontinentalnih, možda i takmičenja na planetarnom nivou. Ovo je najznačajnije sportsko takmičenje koje je do sada organizovala Crna Gora i siguran sam da će sve proteći u najboljem mogućem redu. Ministarstvo sporta i mladih, kao i Vlada Crne Gore, imaju puno povjerenje u rukovodstvo Judo Saveza i daju im iskrenu podršku da tako i bude. Uvaženi gosti, ciljni sportisti, hoću da vjerujem da ćete iz naše zemlje ponijeti dobre sportske rezultate i lijepe uspomene. Želim vam sportsku i životnu sreću. Živjeli!